Uprkos činjenici da predstojeći duel sa ekipom Zlatibora nema takmičarski značaj, košarkaši borca ipak smatraju da je bitan za ekipu, jer je poslednji pred domaćom publikom, a uvertira je za gostovanje Crvenoj zvezdi. Očekuje nas utakmica protiv Zlatibora, neugodna ekipa, sigurno da je s njima teško bilo igrati ove sezone. Svaka utakmica je bila neizvesna i vegalu. Ono predveđena ekipa Marojevićem, iskusnim centrom za ovu ligu, gde sigurno će biti teška utakmica, nema neki preveliki rezultatski značaj, ali pozvao bih publiku da dođe u što većem broju i da nas podrži na posljednjoj utakmici ove sezone kod nas kuće. Do kraja sezone ostalo je da se odigraju još dva meča. Iako je borac izgubio šansu da se nađe u doigravanju, svi u klubu žele da se na lep način završi takmičenje. Posebno imajući u vidu da je tim iz grada na Moravi ove godine odbranio zvanje šampiona Košarkaške lige Srbije. Takođe je bio među četiri najbolja tima ABA 2 lige. Pozivam navijače da zatvorimo sezonu što se ove godine tiče. Nadam se da će biti uspešno. Imali smo u ovoj sezoni više dobrih nego slabih nastupa. Mislim da je Zlatibor dostojan protivnik i da će biti prilika za sve košarkaške zaljubljenike da vide jednu kvalitetnu utakmicu, a mi ćemo učiniti sve da sezonu zatvorimo pobedom. Duel između borca i Zlatibora igra se na parketu dvorane kraj Morave sutra sa početkom u 19 časova.